Dobroveče, poštovani gledalci. Ovo je prva informativna emisija Televizije Marš za petak, 17. oktobar. Ja sam Aleksandar Maksimović, a od događaja koji su obeležili dan za nama izdvajamo. Napadi na lokale u vlasništvu Albanaca. Premijer Vučić ističe da imovina svakog građanina Srbije mora da bude zaštićena. Premijer Albanije Edi Rama doći će u planiranu posetu Srbiji 22. oktobra. Na sastanku Putina i Porošenka u Milanu nema značajnijeg napretka u razrešenju ukrajinske krize. Nezadovoljavajuća primjena zakona o zaštiti prava pacijenata na lokalu. 47. večiti derbi između Crvene zvezde i Partizana. Ovo su vesti Marša. U Novom Sadu noćas je demolirano nekoliko lokala čiji su vlasnici Albanci, a u Vršcu je pričinjena materijalna šteta na tri pekare. Jedna osoba je privedena, a u MUP-u kažu da rade na identifikaciji učesnika incidenta. U Novom Sadu demolirana je pekara Evropa koja se nalazi na bulevaru Cara Lazara. Pekara Aspek je izgorela, a kamenovan je i lokal Bašćevap. Vlasnik novosadske pehare Evropa, koja je noćas demolirana, tražio je zaštitu od policije, ali je nije dobio uz obrazloženje da nema dovoljno patrola. Vlasnik pekare Evropa, Bajram Temaj, rekao je da ovo nije prvi put da ga huligani napadaju, ali da ipak postoji pozitivna strana, a to je reakcija građana Novog Sada koji ga podržavaju. Pomoćnik pokrajinskog sekretara za obrazovanje, upravu i nacionalne zajednice Aleksandar Jovanović izjavio je danas da je zajedničko za sve napade na albanske pekare u Vojvodini to što niko od počinilaca nije osumnjičen, priveden, a kamoli uhapšen. Državni sekretar Ministarstva unutrašnjih poslova Aleksandar Nikolić izjavio je danas da Srbija neće tolerisati širenje verske i nacionalne mržnje i da će svi koji se odluče da na neprimeren način unište imovinu u vlasništvu Albanaca biti najstrože kažnjeni. Povodom napada na pekare čiji su vlasnici Albanci, premijer Srbije Aleksandar Vučić kazao je danas da imovina svakog građanina Srbije mora da bude zaštićena, kao i da će nadležni organi u tim slučajevima oštro reagovati. Mi ne smemo da se ponašamo kao albanski provokatori koji su one večeri pokušali da izazovu incident i zapale celu Srbiju i unesu nestabilnost u regionu, rekao je Vučić za RTS. Premijer je istakao da je obaveza Srbije da svima garantuje bezbednost. U pitanju su naši građani koji rade i redovno plaćaju porez i mi ćemo im garantovati punu sigurnost, rekao je Vučić. Pozivamo sve da nikakve akte protiv njih ne čine, jer to su kriminalni akti i država će reagovati tako što će zaštititi svoje građane, rekao je premijer. Dodao je da se zna više o incidentu sa dronom koji je nosio zastavu sa mapom takozvane Velike Albanije na fudbalskoj utakmici Srbija-Albanija. Znamo kada su ušli u zemlju, a mnogi u zemlji iz kojih stižu optužbe protiv Srbije neće biti zadovoljni kad budu vidjeli rezultate istrage, rekao je Vučić. Direktor Kancelarije vlade Srbije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić izjavio je danas da je obaveza svih bezbednostnih struktura na Kosovu da ne dozvole u pokrajini ponavljanje nemilih scena nasilja iz prošlosti. Đurić je u izjavi novinarima rekao da je prošlo vreme onih koji su mogli nekažnjeno da sprovode program na Kosovo i Metohiji, da je odgovornost i obaveza svih bezbednostnih struktura u pokrajini da ne dozvole ponavljanje scena koje su se dešavale proteklih godina. Kao predstavnik vlade Republike Srbije ja mogu da poručim da je odgovornost i obaveza svih bezbednostnih struktura na Kosovu i Metohiji, čije ispunjenje ćemo mi u vladi Srbije vrlo pažljivo pratiti, da ne dozvole da se ponavljaju nemile scene koje smo gledali u prethodnih deceniju i po ovde na Kosovu i Metohiji, podvukao je Đurić. U Srbiji sedi odlučna vlada, odlučna vlast koja nije spremna ni voljna da posmatra kako oni koji su režirali događaje na utakmici između reprezentacija Srbije i Albanije danas oštrim izjavama i ciničnim držanjem prema svemu onome što se dešavalo šalju još jednu negativnu poruku svim Srbima na Kosovu i Metohiji, istakao je on. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju je ocenio da su izjave prištinskih zvaničnika o dešavanjima vezanim za utakmicu Srbije i Albanije neodgovorne, cinične i umjesto da budu usmerene ka osudi talasa pretnji i nasilja, još jednom pokazuju da postoje političari koji nisu dobro razumeli šta znači normalizacija odnosa. Premijer Albanije Edi Rama doći će u planiranu posetu Srbiji 22. oktobra, rekao je danas njegov zamenik Niko Peleši. Rama je potvrdio da je odlučio da
Albanski premijer Edi Rama rešio je da doputuje u Srbiju kako je planirano uprkos incidentu na utakmici reprezentacija dveju zemalja u Beogradu. Ranije je bilo dogovoreno da Rama dođe u posetu Beogradu u sredu 22. oktobra. Rama je potvrdio da je rešio da doputuje u Beograd. Stav albanskih vlasti o ovoj poseti ostaje isti, uprkos razočarenju izazvanom incidentom i reakcijom srpskih zvaničnika. Odlučili smo da se ta poseta realizuje, rekao je potpredsednik albanske vlade Niko Peleši. Prethodno je Rama istakao da će doći u Beograd, ali da je razočaran zbog nedavnih incidenata. Ta poseta je u interesu naše dve zemlje, ali naravno na srpskoj strani je da potvrdi da se obavezuje da je spremna da garantuje da će se ona dobro odvijati, dodao je Peleši. Grčka vlada saopštava da je njen ambasador u Tirani Leonidas Rokanas uputio demarš Albanskom ministarstvu spoljnih poslova zbog napada albanskih nacionalista na pripadnike grčke manjine u Albaniji posle prekinute fudbalske utakmice Albanija-Srbija. Prema uputstvu predsjednika vlade i šefa diplomatije Evangelosa Venizelosa, grčki ambasador u Tirani uputio je demarš Albanskom ministarstvu spoljnih poslova u kome traži od albanskih vlasti da osude incident protiv grčke manjine u Albaniji posle prekida utakmice između Srbije i Albanije. Ambasador Rokanas također traži od zvanične Tirane da preduzme sve neophodne mere kako bi se pronašli, uhapsili i kaznili oni koji su odgovorni za napad, kao i da zaštiti grčku nacionalnu manjinu u oči predstojećeg obeležavanja Dana nezavisnosti Grčke 28. oktobra. Ambasador je preneo ogromnu zabrinutost Grčke zbog sličnih napada na miroljubivu grčku manjinu koji predstavljaju prepreku u evropskoj perspektivi Albanije, navodi se u saopštenju. Agencija za borbu protiv korupcije predložit će smenu ministra pravde Srbije Nikole Selakovića jer je 2013. godine bio u sukobu interesa. Utvrđeno je da je ministar kao član Državnog veća tužilaca Visokog saveta sudstva glasao da se njegovi pomoćnici Radomir Ilić i Mirjana Mihajlović izaberu za zamenika tužioca, odnosno sudiju za prekršaje. Poštujem zakone svoje države i poštovaću svaku zakonitu odluku njenih organa, poručuje ministar pravde Nikola Selaković povodom preporuke Agencije za borbu protiv korupcije da mu bude izrečena mera razrešenja. Selaković je naglasio da on poštuje zakone svoje države, ali da ne voli kada mu pridike o zakonitosti drže oni kojima su ruke duboko u medu. Poštujem zakone svoje države i poštovaću svaku zakonitu odluku njenih organa, ali ne volim kad mi pridike o zakonitosti drže onima kojima su ruke duboko u medu, oni kod kojih se zakon može primenjivati na ovakav ili onakav način, koji zakon retko kad primenjuju dosledno, a naročito onda kada je morao da bude primenjen, rekao je Selaković Tanjugu. Rekao je da se po zakonu o Agenciji za borbu protiv korupcije ovakvi postupci vode tajno, jer dovode u sumnju integritet ličnosti i narušava nečiji ugled pre donošenja konačne pravosnažne odluke, te svako objavljivanje detalja postupka predstavlja direktno kršenje zakona, precizirao je ministar pravde. Agencija za borbu protiv korupcije preporučila je razrešenje Selakovića sa funkcije ministra pravde. Rešenje je, kako se navodi u saopštenju objavljenom na sajtu te agencije, potpisao direktor agencije 1. oktobra ove godine, a postupak protiv ministra Selakovića je pokrenut 12. juna ove godine na osnovu prijava podnetih agenciji. Srbija se kao zemlja kandidat za članstvo u Evropskoj uniji jasno obavezala da ostane na evropskom kursu, kaže Maja Kocijančić, komentarišući posetu ruskog predsjednika Beogradu. Evropska unija pažljivo prati odnose Beograda i Moskve i očekuje da od Srbije da ostane na evropskom kursu, izjavila je portparolka visoke predstavnice Evropske unije za spoljnu politiku i bezbednost Catherine Ashton u State Departmentu kratko o poseti Vladimira Putina. Kocijančić nije želala da direktno komentariše najavljeno povećanje izvoza poljoprivrednih proizvoda i automobila iz kragujevačkog Fijata u Rusiju, ali je podsjetila da Evropska unija u avgustu zatražila od trećih zemalja pa i Srbije da ne koriste ruski embargo na uvoz hrane iz Evropske unije da uđu na rusko tržište. Pažljivo pratimo situaciju i očekujemo da Srbija demonstrira privrženost Evropskoj uniji tako što će nastaviti da svoju spoljnu politiku usklađuje sa evropskom, poručila je Kocijančićeva. Potparolka američkog State Departmenta Jen Psaki kratko je prokomentarisala posetu ruskog predsjednika Beogradu, navodeći da su Sjedinjene države svesne te činjenice i podsjetila da je veliki broj zemalja imao istaknutu ulogu tokom Drugog svjetskog rata i da je Putin letos prisustvovao i ceremoniji kojom je u Normandiji obeležen dan D, prenosi Fonet. To ne znači da ne postoji neslaganje u pogledu pojedinih pitanja, poručila je potparolka State Departmenta, navodeći da je to sve što može da kaže o Putinovoj poseti. Nema značajnijeg napretka u razrešenju ukrajinske krize, mada predsjednik Rusije Vladimir Putin ocenjuje sastanak sa ukrajinskim predsjednikom i liderima Evropske unije kao pozitivan. Petro Porošenko poručio da nije optimista. Postoje ozbiljne razmimoilaženje između Putina i Merkelove. Kada je ukrajinska kriza u pitanju, rekao je Putinov portparol.
Bilo je dobro, bilo je pozitivno, rekao je novinarima Vladimir Putin uz osmeh posle razgovora kojem su prisustvovali i nemačka kancelarka Angela Merkel, francuski predsjednik François Hollande, britanski premijer David Cameron i predstavnik Evropske komisije José Manuel Barroso. Međutim, uprkos takvoj Putinovoj oceni nema značajnijeg napretka u rešavanju ukrajinske krize, navela je agencija Reuters. Petro Porošenko je rekao da nije optimista u vezi sa rešenjem ukrajinske krize posle jučerašnjih razgovora sa ruskim predsjednikom i evropskim liderima. Nažalost, nisam baš optimista, rekao je Porošenko na početku susreta sa Fajmanom, prenela je agencija Reuters. Da su razgovori Putina i Porošenka sa liderima Evropske unije teški, potvrdio je i potparol Kremlja Dmitrij Peskov. Razgovori su puni nerazumevanja, neslaganja, ali i pored toga u toku je razmena mišljenja, rekao je Peskov, a prenosi je agencija Reuters. Peskov je naglasio da neki lideri odbijaju da prihvate realnost u Ukrajini, prenela je agencija AFP. Premijer Italije Matteo Renzi rekao je posle susreta Putina i Porošenka da je učinjen izvesni napredak, ali da ostaju mnoge razlike. Predsjednik Evropske komisije José Manuel Barroso rekao je da će Rusija, Evropska unija i Ukrajina nastaviti kontakte da bi rešili konflikt na istoku Ukrajine. 11 ukrajinskih vojnika je nestalo kada su upali u zasedu proruskih aktivista kod Luganska u istočnoj Ukrajini. Portparol ukrajinske armije Vladislav Seleznjov rekao je da su vojnici nestali u istočnoj Ukrajini gdje traje sukob vojske i proruskih aktivista, prenosi Beta. Oni su nestali na putu Bahmutka gdje se vode oštri sukobi od početka nedelje. A Islamska država se ne sprema za napad na Bagdad, tvrdi Pentagon. Američki avioni su bombardovali položaj Islamske države sa kojih ta džihadistička organizacija napada sirijski grad Kobane. Bombarderi su izveli 6 vazdušnih udara na položaj Islamske države blizu borbene linije u istočnom delu Kobanea, saopštila je nevladina organizacija Sirijska observatorija za ljudska prava. U susjednom Iraku su vazdušnu kampanju protiv džihadista koju predvode Sjedinjene Američke Države omele peščane oluje, ali uprkos napredovanju zapadno od Bagdada, Islamska država se ne sprema za napad na Bagdad, tvrdi Pentagon, a prenosi AFP. Postoji koordinacija između kurdskih snaga i Amerikanaca. Kurdi im daju tačne koordinate mesta na kojima se vode sukobi, izjavio je direktor Sirijske observatorije Rami Abdel Rahman. Ovo su vesti Marša za 17. oktobar. U nastavku su i ove informacije. Finansirat će radove na sanaciji korita reke Kolubare. Kapšnjiva krijumčarenja Sirijaca. Obeležava se svjetski dan borbe protiv siromaštva. Svuda pođi, kući dođi. Restoran Kuća. Atelje Štrikeraj MN. Ručno radi unikatne odevne predmete ženske, muške i dečije. Od svih vrsta vune, konca i lamea. Radi i po narudžbini uz povoljne cene i uslove plaćanja. U Birčaninovoj 7 u Tešnjaru moguće je videti, kupiti ili naručiti željeni model. Za više informacija pozovite 064 28 39 360 i 063 85 55 531. Interno, preko puta stanice Evropa Bus. Interno. Novo u Valjevu, torte i kolači. Veliki izbor sitnih kolača, preko 30 vrsta. Rođendanske, mladenačke i ukrasne torte. Po vašoj želji ili iz našeg kataloga. Veliki izbor kremastih poslastica. Čarolija slatkog ukusa. Slatko srce. Ulici Vuka Karadžića, broj 40. Restoran kod Laze Platani svakog dana za vas ima u ponudi kuvana jela, jela sa roštilja, jela po poručbini, teletina i jagnjetina ispod sača, kao i veliki izbor domaćih i stranih pića.
Za vas organizujemo i sve vrste vaših svečanosti kapaciteta do 300 mesta. Telefoni 060 6477 436 060 6477 470 014 3522 991. Autocentar Buca na Šabačkom putu, jedini u regionu sa najvećom ponudom dostavnih i kombi vozila koja su regularna, ispravna i povoljna. Samo za vas su tu Peugeot, Iveco, Fiat i mnogi drugi svetski proizvođači vozila i sve to samo u Autocentru Buca na Šabačkom putu. 064 23 28 571 i 014 287 400. Svuda pođi, kući dođi. Restoran Kuća. Udruženje građana Dijalog organizovalo je danas okrugli sto u okviru projekta Unapređenje zaštite prava pacijenata na lokalnom nivou, čija je svrha otvaranje javne debate u unapređenju primjene zakona o zaštiti prava pacijenata u gradu Valjevu. Sastanku su prisustovali i predstavnici pravnog skenera iz Beograda i Biroa za društvena istraživanja Beograd. Okrugli sto koji je organizovalo Udruženje građana Dijalog u okviru projekta Primjena zakona o zaštiti prava pacijenata na lokalnom nivou imaju za cilj da se vidi kako se primenjuje zakon o zaštiti prava pacijenata. Krajem maja meseca zakon o zaštiti prava pacijenata regulisao je obaveze lokalne samouprave u pogledu zaštite ovih prava. Došli smo do podataka i do situacije da moramo da se vratimo korak unazad. Iz prostog razloga što Savez za zdravlje koji je formiran, samo je formalno doneto rešenje o ustanovljenju Saveta za zdravlje i Savet nije održao ni jednu sednicu. Savjetnik za zaštitu prava pacijenata koji isto obaveza na strani lokalne samouprave nije dobijena saglasnost Vlade Republike Srbije da se zaposli osoba koja će obavljati tu funkciju i grad Valjevo je to rešio taj problem tako što je delegirao jednoj osobi da obavlja tu funkciju. Trebalo bi ponovo raditi edukaciju savjetnika, savjetnika za zdravlje i zaštitnika prava osiguranih lica. Mi smo radili mali monitoring primjene ovog zakona i vidjeli smo da postoje najveći problemi u tumačenju zakona, a ti problemi uglavnom znače kršenje prava pacijenata, odnosno ne postoji dostupnost zaštite prava pacijenata prema našoj praksi. Građani Valjeva sa kojima smo mi danas razgovarali zadovoljni su sa zdravstvenom zaštitom koja im je pružena u Domu zdravlja kao i u opštoj bolnici Valjevo. Međutim, ukoliko bi naišli na bilo kakav problem i da nisu ispunjena njihova zakonom obezbeđena prava, oni ne bi znali kome da se obrate. Kada je u pitanju zaštita prava pacijenata, da li biste znali kome da se obratite ukoliko biste imali neku primedbu? Ne, ili nemate kome da se obratite. Ali da li imaju razloga ljudi da se obraćaju? Pa sigurno da imaju. Cilj da imate razlog da se obratite, ste znali kome i gde da se obratite? Nemam pojma, majke. Pošteno ne su. Prosto te nadležnosti se negde prepliću, negde se potpuno razilaze, ali građani su uzbunjeni i ono što bi trebalo negde na lokalu raditi je kampanja o tim telima u kontinuitetu, šta to koje telo nama omogućava i kome možemo u kom momentu da se obratimo. Najviše žalbi je na dostupnost zdravstvene zaštite i na rad Republičkog fonda, to jest filijale, na rad komisije i obrađivanje uputa za lečenje van Valjevske filijale. A vlada Japana će finansirati radove na sanaciji korita reke Kolubare, uništenog u majskim poplavama u iznosu od 110 miliona i 910 hiljada dinara. Radiće se uzvodno u ukupnoj dužini od 840 metara. Iduće nedelje treba da počnu radovi na kompletnoj sanaciji i vraćanju u prvobitno stanje korita Kolubare uzvodno od mosta na Jadru do teniskih terena u dužini od 840 metara. Radiće se i 275 metara leve obale reke Kolubare nizvodno od mosta na Jadru. Izvođač radova je Valjevska erozija koja je posao sanacije dobila kao najpovodniji ponuđač u javnoj nabavci javnog vodoprivrednog preduzeća Srbija vode iz Beograda koje gazduje koritom reke Kolubare. Posao sanacije
sanacije korita Kolubare se obavlja uz nadzor ovog preduzeća. Korito reke Kolubare je uništeno u majskim poplavama i hitna sanacija je neophodna kako bi se sistem odbrane grada od poplava vratio u stanje od pre 15. maja i podigla bezbednost Valjeva. Granična policija sprečila je prošle noći krijumčarenje 8 državljana Sirije preko mađarske granice kod Subotice. Policija je, pored vozila subotičke registracije, zaustavila i dva vozila kojima su upravljali vozači iz Valjeva. Kako je saopšteno iz tužilaštva u Subotici, granična policija je sinoć nešto posle ponoći na putu ka državnoj granici sa Mađarskom zaustavila vozilo marke Citroen Xantia subotičkih registarskih oznaka kojim je upravljao 59-godišnji DS iz Subotice kao i dva taksi vozila. Radi se o vozilima Mitsubishi Space Star beogradskih registarskih vozila kojim je upravljao 50-godišnji RP iz Valjeva koji je prevozio 4 strana ilegalna migranta, državljanina Sirije i Peugeot 306 valjevskih registarskih vozila kojim je upravljao 23-godišnji RN iz Valjeva, a koji je također prevozio 4 strana ilegalna migranta, državljanina Sirije. Protiv osumnjičenih DS, RP i RN, osnovnom javnom tužilaštvu u Subotici, biće podneta krivična prijava zbog krivičnog dela nedozvoljen prelaz državne granice i krijumčarenje ljudi. Danas je Svetski dan borbe protiv siromaštva, a prema procenama UN-a u svetu ima više od 2,2 milijarde ljudi koji su siromašni ili su na pragu siromaštva. U Srbiji se procenjuje da oko 24% od ukupno 7 miliona građana živi u opasnosti od siromaštva, a u najtežem položaju su mnogočlane porodice, deca, nezaposleni, samohrani roditelji kao i osobe sa invaliditetom i njihove porodice. Program Ujedinjenih nacija za razvoj kao glavne razloge rasta siromaštva u svetu navode poskupljenje hrane i ratove, ali i finansijsku krizu i prirodne katastrofe. Povodom Svetskog dana borbe protiv siromaštva Ujedinjene nacije poručuju da bi osnovna socijalna zaštita za najsiromašnije u svetu koštala manje od 2% svetskog bruto društvenog proizvoda. Siromaštvo proizvodi glad, glad opet pojačava bolest i smrtnost. Tako da je to sve negde uvezano i mislim da poboljšanjem ekonomskog statusa stanovništva bi se iskorenile mnoge druge stvari, mnoge bolesti, mnoge smrtnosti u ranoj fazi života tih ljudi. Prognoze su da u Srbiji siromaštvo preti najviše nezaposlenima, samozaposlenima, u koju spadaju poljoprivrednici, ali i domaćinstvima i porodicama sa više od troje dece. Rizik kod siromaštva i kod penzionera. Analiza siromaštva u Srbiji sprovodi se jednom godišnje i još nisu objavljeni podaci za 2013. godinu. Centar za socijalni rad je mapiran za tu vrstu pomoći za socijalno ugroženo stanovništvo kroz materijalna davanja u novcu ili recimo ovo što mi imamo u kuhinju. Nema više onih nekadašnjih paketa, nekih hiljada i hiljada ljudi sa malim penzijama koji primaju neku pomoć. Tako da otprilike to više nije aktuelno. Mnogo manje podataka, ali i pažnje posvećuje se seoskom stanovništvu, gde je sve veći broj staračkih domaćinstava. Pa seosko stanovništvo u svakom slučaju je možda u najgoroj situaciji, obzirom da komunikacije su loše, selo je ostarilo. Nema mladih ljudi koji bi bili aktivisti po tim selima, a i sredstva koja se obezbeđuju i kroz projekte, da kažemo, koji se na nivou Republike rade, ne obuhvataju seosko stanovništvo. Prema Ujedinjenim nacijama, oko 1,2 milijarde ljudi u svetu živi sa $1.25 dnevno. U zemljama u razvoju siromašno je 1,5 milijardi ljudi, a još 800 miliona je na pragu siromaštva. To 47. večiti derbi između Partizana i Crvene zvezde igra se u subotu o 19 sati na stadionu u Humskoj. Košarkaši Zvezde pobedom su startovali u Euroligi, a prema pisanju novosti i torinskog lista Toto Sport, UEFA je najbliže rešenju da se utakmica između Srbije i Albanije igra ponovo. Na stadionu u Humskoj u 147. večitom derbiju Partizan će u subotu od 19 sati dočekati najvećeg rivala i aktuelnog šampiona Crvenu zvezdu.
Ni crno-beli ni crveno-beli ove sezone ne znaju za poraz, ali Zvezda ima 2 remija, dok Partizan ima 7 uzastopnih trijumfa. U timu Crvene zvezde zbog povrede neće biti Marka Petkovića, dok će Partizan biti jači za oporavljenog Nikolu Drinčića. Superliga Srbije saopštila je danas da će međunarodni fudbalski sudija Milorad Mažić suditi predstojeći 147. večiti fudbalski derbi. Trener Partizana Marko Nikolić rekao je da su šanse u derbiju uvek podjednake i da sutrašnja 147. prvenstvena utakmica sa Crvenom zvezdom neće rešiti prvenstvo. Dobro smo se pripremali za derbi, iskoristili smo pauzu da odmorimo igrače, radujemo se utakmici u kojoj nema favorita. Uostalom, u derbiju ga nikad nije ni bilo. Ukoliko moji igrači zadrže dosadašnju glad za pobedama, možemo da se nadamo povoljnom rezultatu, istakao je Nikolić na konferenciji za medije u Humskoj. Trener Crvene zvezde Nenad Lalatović rekao je danas da njegov tim ide u Humsku da dobije derbi s Partizanom i šampionsku trku učini neizvesnijom. Očekuje nas srpski praznik fudbala, gostujemo prvoplasiranoj ekipi koja ne zna za poraz, ima dobar i iskusan tim, jači nego prošle sezone. Ipak to ništa ne mora da znači jer derbi po pravilu odlučuje inspiracija pojedinca. Ekipa koja sutra bude imala veću želju i motivaciju pobedit će, rekao je Lalatović na konferenciji za medije na stadionu Crvene zvezde. Košarkaši Crvene zvezde pobedom su startovali u Euroligi savladavši u Beogradu ekipu Galatasaraya sa 76-68 u utakmici prvog kola D grupe. Naredni meč u Euroligi košarkaši Crvene zvezde odigraće sljedećeg četvrtka na gostovanju protiv Neptuna sa. Prekinuta utakmica između Srbije i Albanije u kvalifikacijama za prvenstvo Evrope biće najverovatnije ponovo odigrana i to na neutralnom terenu, saznaju Večernje novosti iz izvora bliskih Evropskoj fudbalskoj uniji. Beogradski list navodi da ukoliko UEFA odluči da se igra meč između Srbije i Albanije, on bi počeo od prvog minuta, a ne od 41. kada je prekinut duel u Beogradu. Prema saznanjima novosti, UEFA je najbliža odluci da se dve reprezentacije sastanu u potpuno drugim okolnostima i da je velika verovatnoća da će se igrati bez publike, kako bi se mogućnost za eventualne nove incidente svela na minimum. Pozivajući se na izvore iz sedišta UEFA, ovu vest danas je preneo i torinski dnevnik Tutosport. Također, Tutosport tvrdi da Lorik Cana, kapiten Albanije i igrač Lacija, rizikuje dugačku zabranu igranja od 6 do 18 meseci. Veliki događaj sinoć za kolubarsku varoš Lajkovac. Naime, prvom zvaničnom utakmicom nova hala sportova otvorena je za sportska takmičenja u odličnoj atmosferi. Pred punim tribinama odigran je Superkup Srbije za odbojkašice u kojem je Vizura pobedila Crvenu zvezdu sa 3:0 i tako odbranila trofej. Utakmicu je prenosila i Radiotelevizija Srbije, što je bila odlična promocija za Lajkovac. Toliko od sporta za ovu priliku, a u nastavku vremenska i bioprognoza. U Srbiji u subotu pretežno sunčano, samo se tokom jutra na jugu i istoku očekuje nešto više oblačnosti, ponegde sa slabom kišom. Duvaće slab do umeren na istoku Srbije, povremeno i jak severozapadni vetar. Minimalna temperatura od 10 do 14, maksimalna dnevna od 18 do 22 stepena. Narednih dana jutra će biti vedra i sveža u dolinama i kotlinama i maglovita. Tokom dana sunčano i toplo, a maksimalna temperatura početkom sljedeće sedmice i do 25 stepeni Celzijusa. Utorak krajem dana na severu i severozapadu postepeno povećanje oblačnosti sa kišom. U sredu tokom dana na severu i zapadu, a do večeri i u ostalim predelima jačano oblačenje sa kišom, pljuskovima, osetnijim padom temperature i pojačanim severozapadnim vetrom.
Podsjećenje na najvažnije vesti dana i na kraju emisije. Novi napadi na lokale u vlasništvu Albanaca. Premijer Vučić ističe da imovina svakog građanina Srbije mora da bude zaštićena. Premijer Albanije Edi Rama doći će u planiranu posetu Srbiji 22. oktobra. Na sastanku Putina i Porošenka u Milanu nema značajnijeg napretka u razrešenju ukrajinske krize. Primjena zakona o zaštiti prava pacijenata. Ana finansiraće radove na sanaciji korita reke Kolubare. 147. večiti derbi između Partizana i Crvene zvezde igra se sutra o 19 sati na stadionu u Kumskoj. U Srbiji sutra sunčano ponegde sa slabom kišom, maksimalna dnevna od 18 do 22 stepena Celzijusa. Poštovani gledalci, to bi bilo sve od informacije iz zemlje, sveta i našeg grada za ovo izdanje vesti. Ostanite uz nas. Hvala vam na pažnji i prijatan nastavak večeri.